U prethodnim danima došlo je do brojnih neprijavljenih javnih okupljanja, što je rezultiralo blokadama puteva širom Srbije. Učesnici ovih protesta blokirali su čak i državne puteve četvrtog reda, što je ozbiljno poremetilo saobraćaj i ugrozilo bezbednost svih učesnika u njemu. Ministarstvo unutrašnjih poslova reagovalo je saopštenjem i upozorilo na moguće najave da će se protesti proširiti i na autoputeve. Iz MUP a poručuju da blokada vitalnih saobraćajnica i kritične infrastrukture nije dozvoljena nigdje u svijetu i da će policija postupati u skladu sa zakonom. Podsjećaju da tokom letnje sezone kroz Srbiju svakodnevno tranzitira više od 200.000 vozila, uglavnom stranih državljana. Svaka blokada ne samo da ugrožava bezbednost i slobodu kretanja građana, već ozbiljno narušava međunarodni ugled i ekonomske interese Srbije. Policija će, kako se navodi, preduzimati sve zakonom predviđene mere kako bi se obezbedilo nesmetano funkcionisanje saobraćaja, očuvao javni red i zaštitila bezbednost građana. Ostanite sa nama za najnovije informacije i ne zaboravite da se pretplatite na kanal.